Srbije u svim uzrasnim kategorijama. Trenutno Srpska karate unija, odnosno Karate unija Srbije je u velikom usponu, veliki broj klubova se priključuje, a u ovoj godini Karate uniju Srbije očekuju niz međunarodnih takmičenja, od koga su prvenstvo sveta krajem maja meseca i prvenstvo Evrope za sve uzrasne kategorije. Tako da će ovaj turnir poslužiti i kao selekcioni turnir za određivanje reprezentacije na nastup za ovo međunarodno takmičenje. Ono što treba da napomenemo, to je da u toku letnjeg perioda imat ćemo i održan seminar na Tari i seminar na Letenci. Isto već obuhvaćeni biti svi uzrasti, treneri i sudije. Svim takmičarima poželao bih puno uspeha na ovom takmičenju i neka bolji pobedi. Proglašavam ovo takmičenje otvorenim.